Distributivni gubici elektrobijenja u prošloj godini su ispod 10%, što je znatno niže ispod granice koje je odredila regulaciona komisija. Kada je riječ o poslovanju elektrobijenja u prošloj godini, tri su osnovne stvari koje su uticale na poslovanje ovog preduzeća. Prva je da su gubici bili 9,23% na nivou godine, što je znači ispod 10% i za balkanske uslove vrlo dobar rezultat. Također moram pomenuti da je po završnom obračunu dobit elektrobijenje 100.000 konvertibilnih maraka, a obzirom da su bile poplave u 2014. godini, koje su najviše pogodile radnu jedinicu bijeljna koja je najveća i zauzima 50% potrošača, i to je također dobar rezultat, obzirom da su štete procijenjene na 9 miliona maraka koje smo doživili kao preduzeće koje pokriva 13 opština, od kojih je svaka bila zahvaćena nesretnim dešavanjima u maju mjesecu i početkom juna. Poplave su bile najveći uzrok nešto loših rezultata u prošloj godini, a u saradnji sa vladom Republike Srpske građanima je omogućeno da električnu energiju plaćaju putem vaučera. Do sada je izvršeno 7200 uplata u iznosu od oko 1.250.000 konvertibilnih maraka, što je više nego u svim ostalim preduzećima zajedno. U toku prethodna dva mjeseca radnici elektrobijenja su imali problema sa snježnim nevremenom, prevashodno u istočnim opštinama koje pokriva ovo preduzeće, a u jednom vremenu su i pozemljivali električnu energiju u opštini Ljubovija u Srbiji. Kada je riječ o najavljenom poskupljenju električne energije, Lazarević ističe da su tri osnovna razloga zbog kojih struja treba da poskupi. Ja koristim priliku da najavim ispred elektrobijenja da ćemo podnijeti danas regulatoru zahtjev za poskupljenje električne energije. Prije svega, ako poskupi proizvodna cijena, mi moramo poskupiti, jer imat ćemo skuplju nabavnu cijenu električne energije, a mi imamo svoja tri razloga zbog kojih tražimo poskupljenje energije. Znači, rekao sam, prije svega, borimo se da saniramo štete iz poplava od prošle godine, a imali smo i 2010. štete. I tri stavke koje su bitne za poskupljenje električne energije su amortizacija u vrijednosti 650.000 konvertibilnih maraka na nivou godine, povrat na kapital sa porezima u vrijednosti od 1.050.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou i pošte Republike Srpske, znači gdje mi već dvije godine svoje račune dostavljamo putem pošta, što nam na godišnjem nivou pravi trošak od 680.000 konvertibilnih maraka. Znači, to su tri stavke, ne postoji ni jedna druga stavka zbog koje mi tražimo uvećanje na godišnjem nivou. Posljednje poskupljenje električne energije bilo je 2010. godini. Cijena struje u Republici Srpskoj je najniža u regionu. Kada je riječ o projektima na nivou Sembjeri, najveće probleme predstavlja dobijanje građevinskih dozvola za postavljanje elektroenergetske mreže, jer da bi dobili jednu dozvolu neophodno je skoro godinu dana, a za samo postavljanje te mreže treba manje od mjesec dana.